A pomoć su dobili i najugroženiji poljoprivrednici. Naime, Institut za ratarstvo i povrtarstvo im je donirao seme kukuruza, suncokreta i soje, akcijom koju Institut realizuje u saradnji sa Crvenim krstom. Oni ovom akcijom žele da podsete na solidarnost i brigu o svim članovima društva, posebno onima koji su u ovom trenutku najugroženiji. Sa Bojanom Kačavedom sa Instituta razgovaramo o pomenutim akcijama. Bojane, pre svega dobar dan, nadam se da ste dobro i zdravo. Eto, Institut se priključio akciji, donirao je skoro 5000 kila semena. A šta to u bukvalnom smislu znači? Koliko je to hektara obradivog zemljišta? Dobar dan i puno pozdrava našim slušalcima i gledalcima. U ovim novim okolnostima se obraćam ovako putem Skype-a. Nije moguće uživo, ali eto, Institut za ratarstvo i povrtarstvo već nekoliko godina opravdava svoje zvanje instituta od nacionalnog značaja i brine o svojim prijateljima, poljoprivrednicima, tačnije najugroženijim, pre svega najugroženijim poljoprivrednicima, u ovom slučaju Južnobačkog upravnog okruga, gde smo u saradnji sa Crvenim krstom i pomenutim okrugom obezbedili 550 semena za 550 hektara zemlje, tačnije 4,5 miliona dinara, u vrednosti 4,5 miliona dinara. Tako ćemo pokriti najugroženije poljoprivrednike i omogućiti im da i ove godine njihove njive ne budu prazne. Koliko poljoprivrednika je tačno dobilo te donacije? Da li imate informaciju i u kojim mestima su ti poljoprivrednici? U svih 11 opština Južnobačkog okruga, s tim da moramo reći da su to poljoprivrednici koji imaju zemlje otprilike jedno jutro ili jedan hektar. Znači, tako da je to minimum 550 poljoprivrednika. I to svakako nije jedina akcija. Vi ste se priključili pozivu vlade i zajedno sa Poštom Srbije, tako reći, pokrenuli još jednu akciju. Kome ovog puta pomažete? Tako je. U saradnji, tačnije na poziv ministra Krkobabića, institut se odazvao pozivu i vlade ujedno na akciju prodaje semena putem pošte uz pomoć PTT-a, tačnije Pošte Srbije. Znači, poljoprivrednici koji ne mogu da izađu na ulicu, tačnije, pošto u poljoprivrednom području stari od 70 godina ne mogu da izađu kako bi se snabdili sa semenom, mi smo u dogovoru sa poštom omogućili kupovinu semena i besplatnu dostavu. To znači da poljoprivrednici mogu na naš besplatni broj 0800 000 021 da pozovu i naruče seme koje će im pošta brzom poštom dostaviti u najkraćem mogućem roku. I pokrivena je cela teritorija Srbije. Odlično. Bojane, mnogo vam hvala u ime svih poljoprivrednika i hvala vam što ste odvojili vreme da govorite za našu emisiju. Hvala vam i svako dobro.